Novo imenovana predsjedavajuća Savjeta ministara Borjana Krišto dobila je sva imena kandidata za ministre i njihove zamjenike u novom sazivu. Za četvrtog ministra iz Republike Srpske predložen je Sevlid Hurtić. SNSD i Šestorka postigli su dogovor da Hurtić bude ministar za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara, što je večeras i potvrđeno na sastanku Šestorke i poslaničkog kluba Pokret za državu u Narodnoj skupštini. Nakon što je Denis Šulić ranije zbog političkih napada SDA odustao od kandidature, na mjesto ministra za ljudska prava i izbjeglice predložen je Sevlid Hurtić. Time je spisak kandidata za savjet ministara kompletiran. Hurtić je u fotelji ministra trgovine i turizma u vladi Republike Srpske proveo 20 dana. Još nije potvrđeno da li će na njegovo mjesto doći Denis Šulić. Mi se nadamo da će saradnja biti dobra, da ćemo krenuti naprijed, da ćemo raditi zajedno. I pogotovo ovo ministarstvo koje je veoma važno za ljude koji žive svoji na svome, kako u Republici Srpskoj, tako isto i u Federaciji. Interesantno je da će po prvi put u Savjetu ministara Republika Srpska imati 4 ministra. Do ovog preslagivanja došlo je, objašnjava predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, jer je nekadašnja takozvana osmorka, sada šestorka, za ministra transporta i komunikacija predložila Edina Fortu iz reda ostali, koji se izjašnjava kao Bosanac i Hercegovac, a ne Bošnjak. Zakon o Savjetu ministara kaže da u Savjetu ministara mora da bude jedna broj Bošnjaka, Srba i Hrvata. To je značilo da ima samo 2 Bošnjaka. Zato je bilo neophodno da iz Republike Srpske dođe Bošnjak i da se paritet vrati na poziciju 3-3-3 i jedan ostali. Naravno, i to se sada upravo dešava i to će biti danas rješeno. To je dio jednog kompromisa i našeg razumijevanja da je to neophodno. Mi nismo htjeli da na tom pitanju zatežemo. Nama je važno da je to prijedlog iz Republike Srpske i da on tamo ulazi kao predstavnik političke partije svoje, naravno, ali sa prostora Republike Srpske. U raspodjeli resora u Savjetu ministara Srpska je dobila Ministarstvo financija koje će predvoditi SNSD-ov Zoran Tegeltija. Saša Košarac ostaje ministar spoljne trgovine, a za ministra bezbjednosti predložen je predsjednik DNS-a Nenad Nešić, koji nam je u telefonskom razgovoru rekao da je spreman da preuzme tu funkciju. Mogu da kažem da je to za mene velika čast, ali isto tako je velika odgovornost. Sve da ću poštovat Ustav Republike Srpske i Ustav BiH, Dejtonski mirovni sporazum. A posljednju riječ o kandidatima trebalo bi da daju SIPA i oba. Nakon predaje dokumentacije slijedi provjera. Predsjedavajuća Savjeta ministara Borjana Krišto smatra da to neće potrajati. Dokumentacija za kandidate iz SNSD-a i HDZ-a već je u proceduri. Vi znate da je za provjeru ministara i zamjenika rok od 30 dana, da institucije odgovore. Ja se nadam da će se u svakom slučaju oni uklopiti i prije. Ne vjerujem da će doći do nekakvog kašnjenja. Kako je već i ranije potvrđeno, Bošnjake bi u Savjetu ministara trebalo da predstavljaju Elmedin Konaković u Ministarstvu spoljnih poslova i Zukan Helez u Ministarstvu odbrane. Strankama s hrvatskim predznakom pripalo bi Ministarstvo pravde, koji bi trebalo da rukovodi Davor Bunoza, dok bi Ministarstvo civilnih poslova vodila Dubravka Bošnjak.